Leto je još daleko, neki još i ne pomišljaju na odmor, čekajući last minute ponudu. Drugi vole da sve urade na vreme i iskoriste first minute sa popustima i preko 40% i mogućnošću određivanja broja rata za otplatu. A nekima su stalno spakovani koferi, pa kad se ukaže prilika, eto putovanja. Evo dobre prilike da se svi putnici, kakve god navike imali, okupe na jednom mestu. U hali sa domaćim destinacijama Srbija u malom. Boje su najjasnije. Nemamo more, ali je nebo nestvarno plave boje. Naše šume su na glasu po raznolikosti biljnog i životinskog sveta. Izvori čiste i lekovite vode svetlucaju na suncu. Crvena boja nam stiže od bogatog kulturno-istorijskog nasleđa, od manastira i crkava, utvrđenja, zgrada koje datiraju iz daleke i bliže prošlosti, ukazujući na činjenicu da su ovdje živjeli i još uvijek žive vizionari i ljudi velikog srca. Toplina boja dolazi nam od najvećeg blaga, mladih, koje ne samo da su dali šarm našim štandovima kao promoteri, već su tu srdačnost i lepotu prelili i na štandove ostalih zemalja. Turistička ponuda Srbije je neverovatna. U Beogradu je održan 37. međunarodni sajam turizma, a na sajmu turizma i turistička organizacija opštine Paraćin. Ovogodišnji međunarodni sajam turizma u Beogradu organizovan je pod sloganom Iskoristi priliku. Paraćinska turistička organizacija je iskoristila priliku da kao i prethodnih godina predstavi turističke potencijale ovog kraja. Tako su se na paraćinskom štandu mogle dobiti informacije o izletištima, bogatom kulturno-istorijskom nasljeđu i manastirskim kompleksima, kao i podatak o tome da je Paraćin organizator brojnih manifestacija. Iz turističke organizacije opštine Paraćin kažu da je i ove godine na sajmu bilo onih koji se raspituju za turističku ponudu, ali je najveći pomak napravljen kod udruženja i nevladinih organizacija zainteresovanih da sa svojim članovima organizovano dođu u grad na Crnici. U razmeni informacija i kontakata pokrenuta je ideja da paraćinska kulturno-umetnička društva i folklorne grupe uđu u Guinnessovu knjigu rekorda kroz veliko kolo, koje će na jesen biti organizovano u Novom Sadu. O ovoj inicijativi i saradnji sa Paraćinskom turističkom organizacijom govori Vladan Vučković, potpredsjednik Društva za negovanje tradicije, kulturu, turizam i ekologiju Petrus iz Zabrege. Pa reč je o manifestaciji Veliko kolo. Tu manifestaciju organizuje udruženje Kolo iz Novog Sada i ona će se održati početkom oktobra, 5. oktobra u Novom Sadu. Igra se kolo za Guinnessa. Očekuje se 15 do 18 hiljada učesnika manifestacije. Kolo će biti preko 6 kilometara dugo i trebaju da se igraju kola Veliko Banatsko kolo, Užičko kolo i Katanga. Mi smo se već prijavili, naše društvo Petrus se prijavilo i koliko imam informaciju iz opštine Paraćin se za tu manifestaciju prijavio KUC Spasodanski vez iz Drenovca.
Tako da ovih dana će u turističkoj organizaciji biti plakate, tako da ostala društva koja žele da učestvuju mogu da dođu po plakate i da se detaljno informišu uopšte o celoj manifestaciji, a prijavljivanje za manifestaciju Veliko kolo je upravo do kraja februara, do 28. februara, tako da je ostalo još nedelju dana. Pa evo, ovim putem koristim javno da pozovem ostala kulturno-umetnička društva koja žele da učestvuju na toj manifestaciji Veliko kolo, a nisu se prijavila, da dođu u turističku organizaciju opštine Paraćin, da uzmu plakatu i da se prijave, jer bi lepo bilo da što veći broj učesnika bude u toj manifestaciji, jer očekuje se dolazak društava iz inostranstva, cijela eks Jugoslavija će tu biti prisutna i čak neka društva iz Rumunije, Bugarske, tako da lepo je biti deo toga. Kolo za Ginisa, to se organizuje jednom možda u 10-20 godina i to je veoma lepo. Sigurna sam da će vam turistička organizacija i opština Paraćin, mislim na lokalnu samoupravu, sigurno izaći i podržati taj vaš nastup i ostalih kulturno-umetničkih društava. Pa hoće, sigurno, jer evo, kao što znate, u opštini Paraćin, što se tiče kulturno-umetničkih društava i folklora, nešto se na bolje pokrenulo. Trenutno imamo 13 kulturno-umetničkih društava koji su aktivna, koja rade, koja nastupaju i sigurno hoće da pomogne na neki način ako da se ode tamo i da se što bolje predstavi i opština Paraćin i taj potencijal koji Paraćin ima, a broj KUD-ova raste svakog dana sve više i više. Ovo je veoma značajno za opštinu Paraćin jer je obuhvaćena kompletna turistička ponuda što se tiče i manifestacija i izleta i restorana, znači jedno veoma lepo predstavljanje naše turističke organizacije i mislim da je ovo pun pogodak da što je ovako evo, grupno što smo došli ovde da damo podršku da se opština Paraćin što bolje predstavi državi Srbiji, a i šire, znači, pošto je ovo Međunarodni sajam turizma, tako da veoma jedan lep gest. Opština Paraćin raspolaže bogatim turističkim potencijalom. Istinska prirodna bogatstva su izletišta Grza i Sisevac. U značajne kulturno-istorijske i verske objekte spadaju manastirski kompleksi u Lešju, Svojnovu, Izvoru i Zabregi, a tu je i srednjovekovni grad Petrus izgrađen na obodu kanjona Crnice. Interesovanje za kulturne i turističke manifestacije, čiji je organizator opština Paraćin, iz godine u godinu je sve veće. To je pokazao i